Dobrodošli u Finansijske novosti. Pogledajmo kako se trgovalo na Sarajevskoj berzi. Banjalučka berza danas nije radila. Studenti Ekonomskog fakulteta Univerziteta Džemal Bijedić u Mostaru juče su bili u prilici prisustvovati predavanju Mihaela Millera, direktora Raiffeisen banke, koji je studente upoznao sa situacijom u bankarskom sektoru u Bosni i Hercegovini. Mene je to uvijek jako drago jer to su te ljudi koji će u budućnosti i raditi u našoj banci i raditi u ekonomiji i koji će dalje doprinijeti na razvoj ekonomije i Bosne i Hercegovine. Danas smo imali priliku da ugostimo generalnog direktora Raiffeisen banke, da nam govori generalno o financijskom sektoru, bankarskom zapravo sektoru u Bosni i Hercegovini. I ovo je zaista jedna dobra prilika gdje studenti iz prve ruke mogu vidjeti kako nam je stanje i da napravi se jedan spoj između obrazovnih institucija i bankarskog sektora. Predavanje direktora Millera na Ekonomskom fakultetu u Mostaru jedan je od vidova uspješne saradnje između Raiffeisen banke i Univerziteta Džemal Bijedić.